Upitnik, politički talk show Olivere Jovićević. Šta donosi najavljeni zakon o poreklu imovine? Hoće li država već od ove godine moći da pronađe svu sakrivenu imovinu političara, estrade, direktora i lokalnih funkcionera, kao i svaki dinar utajenog poreza? To će biti idealna prilika da se za svakog od nas vidi šta imamo. Radomir Ilić, državni sekretar u Ministarstvu pravde. Profesor dr. Aleksandar Grubor, dekan Ekonomskog fakulteta u Subotici, Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnosti Srbija i Mahmud Bušatlija, ekonomski stručnjak. Upitnik, utorak u 21 na prvom programu RTS-a.